U današnjem video radu predstavljam inovativni kineski 16-cevni top namenjen za blisku protivvazduhoplovnu odbranu koji nije rotacione konstrukcije. Naime, kinesko vojno-industrijski kompleks je fokusiran na konstruisanje novih efikasnih artiljerijskih sistema za borbu protiv bespilotnih letelica i drugih novih pretnji u vazdušnom prostoru. Nedavno je postao poznat još jedan njihov složeni borbeni sistem ove vrste. To je samohodni protivvazduhoplovni artiljerijski sistem sa neobičnim topom od 16 cevi koji ispaljuje rafale municije. Ovaj novi borbeni sistem je već pokazao neke od svojih mogućnosti tokom testova. Kineska odbrambena industrija je poznata po svojoj tajnovitosti i obično govori o svojim novim razvojima tek nakon što dođu do testiranja ili čak već do njihove proizvodnje. Međutim, kineski časopis Modern Weaponry je izvestio o novom projektu 8. aprila ove godine. Razgovarao je sa menadžerom ovog projekta i od njega je dobio neke zanimljive informacije. Pored toga, ovom kineskom časopisu je dozvoljeno da objavi fotografiju eksperimentalne samohodne artiljerijske PVO jedinice. Modern Weaponry ne navodi koja je organizacija razvijala ovaj perspektivni projekat, ali navodi glavnog inženjera Iu Bina. Takođe se ne zna kada su radovi počeli. Međutim, do sada je projekat dostigao fazu testiranja prototipa u pravoj veličini, a ime novog samohodnog protivavionskog topa ostaje do sada nepoznato. Glavni dizajner je tom prilikom otkrio glavnu ideju projekta. On je podsjetio da je ključni pokazatelj protivvazduhoplovne artiljerije koji određuje njenu efikasnost gustina vatre. Da bi se na cilj usmjerio dovoljan broj granata i obezbedio njegovo uništenje sa potrebnom vjerovatnoćom, može se istovremeno koristiti nekoliko oružja. Novi projekat implementira sličnu ideju, ali umjesto nekoliko pojedinačnih topova koristi se jedan top sa više cevi koji puca u rafalu. Za postizanje potrebnih parametara paljbe, novi samohodni PVO top je dobio poseban top sa blokom od 16 cevi i sopstvenom municijom. Iu Bin tvrdi da je ovaj višecevni top prvi svetski razvoj ove klase, sposoban da se bori sa rojima bespilotnih letelica. Novi artiljerijski sistem treba da dokaže veliku gustinu vatre i promeni ovaj parametar u određenim granicama. Deklarisana je velika snaga municije i mogućnost brzog punjenja, a istovremeno sistem je samohodan i može da deluje kao sistem trupne PVO na maršu i u borbenom položaju. Saopšteno je da se novi samohodni PVO top već testira na poligonu. Demonstrirana je operativnost njegovog naoružanja, a sprovedena su testiranja po ciljima u vazduhu, uključujući i grupne. Ovo novo oružje je uspešno pogodilo bespilotne letelice, a ovaj novi borbeni sistem će takođe biti namenjen da se bori protiv raketa, pa čak i artiljerijskih granata. Za sada neimenovani samohodni PVO top se dobro pokazuje na testovima, ali su mu izgledi još uvijek nepoznati. Sudbinu ovog razvoja verovatno će odrediti rezultati trenutnog testiranja, a za sada ima izvesne šanse da bude pušten u rad i u proizvodnju. Objavljena slika prototipa nam omogućava da razumemo opšte karakteristike novog artiljerijskog sistema i njegovih pojedinačnih komponenti. Generalno radi se o borbenom vozilu na samohodnoj šasiji opremljenom originalnim borbenim modulom. Isti je opremljen posebnim višecevnim topom koji određuje borbene karakteristike čitavog artiljerijskog sistema. Prototip ovog artiljerijskog sistema je montiran na kamionskoj, verovatno četvorosovinskoj šasiji sa 8 točkova. Na zadnjem delu vozila nalazi se borbeni modul u kupoli sa mogućnošću horizontalnog pokretanja. Tačne dimenzije i masa kupole sa topom ostaju nepoznate, ali dimenzije kamiona nosača omogućavaju da se one grubo pretpostave. Tvrdi se da je oružni deo smešten u kupoli u stvari poseban modul i da se može montirati na različite šasije. U centru kupole se nalazi pokretni deo po elevaciji sa topom novog dizajna, koji obezbeđuje vertikalnu elevaciju topa u datom opsegu uglova.
Na zadnjem delu kupola se nalazi kompaktni antenski stub radara koji pretražuje, detektuje ciljeve i prati rezultate gađanja. Originalni novi tip topa ima 16 cevi sastavljenih u blok 4x4 cevi, prekrivenih spoljnim rešetkastim kućištem, ali su nepoznati kalibar cevi i karakteristike njihovog dizajna. Dostupna fotografija nam također ne dozvoljava da se uoči zatvarač topa sa svim njegovim detaljima. Međutim, jasno je da se po dimenzijama ne razlikuje suštinski od bloka cevi i pored ima neke kablove. Vidljive karakteristike topa sugeriše da se radi o višecevnom artiljerijskom sistemu koji radi na principu oružja nazvanog rimska sveća. Pre pucanja u cev se stavlja specijalna municija koja sadrži nekoliko projektila i barutno punjenje između njih. Na komandu sistema za upravljanje vatrom svaka cev ispaljuje po jedan projektil uzastopno. Ovaj dizajn omogućava ispaljivanje pojedinačno ili rafalno iz više cevi, uključujući sve cevi istovremeno. Brzina paljbe je također regulisana sistemom upravljanja vatrom, iako zavisi od tehničkih karakteristika topa i municije. Nepoznato je kako je organizovano ponovno punjenje takvog oružja. Možda kupola sadrži spremište sa municijom i barutnim punjenjima, kao i mehanizme za njihovo dovođenje u oružje, ali prototip u početnoj fazi testiranja može dejstvovati i bez takvih delova. Konstruktori budućeg samohodnog PVO topa visoko cene svoju kreaciju i veruju da imaju niz važnih karakteristika i prednosti. I zaista, predstavljeni dizajn može imati određene karakteristike i parametre koji će mu omogućavati da se efikasno bori protiv različitih tipova ciljeva u vazduhu, uključujući i one koje je teško presresti. Montaža ovog artiljerijskog sistema se vrši na samohodnoj šasiji. Postojeći prototip koristi vozilo na točkovima, ali se mogu koristiti i druge, na primjer gusenične platforme. U svim slučajevima treba postići dovoljno visoku mobilnost, što će omogućiti da se samohodni top prebaci sa jednog položaja na drugi ili da se koristi za PVO jedinica na maršu i vatrenom položaju. Međutim, glavne prednosti novog artiljerijskog sistema su vezane za njegovo neobično naoružanje. Top malog kalibra sa 16 cevi može dejstvovati na različite načine. Glavni način bi trebalo da bude baraž sa rafalima iz svih cevi. Pucanje iz 16 cevi velikom brzinom povećava verovatnoću uspešnog pogađanja mete, kako pojedinačne, tako i grupne. Glavna meta za novi samohodni top biće razne bespilotne letelice, a istovremeno nije isključena njegova upotreba protiv drugih ciljeva. Sa različitom efikasnošću ovaj borbeni sistem može da dejstvuje po borbenim avionima, visoko preciznom oružju, a navodi se da je suštinski moguće presresti artiljerijsku municiju koje po principu predstavljaju male i borbeno žilave ciljeve za uništenje u vazduhu. Kao i druga protivavionska artiljerija, top od 16 cevi će također moći da deluju protiv ciljeva na zemlji. Treba napomenuti da originalni sistem upravljanja vatrom daje značajan doprinos efikasnosti dejstva ovog višecevnog topa. Takav sistem upravljanja mora automatski da prati situaciju u vazdušnom prostoru i da detektuje ciljeve. Također je potrebno samostalno prepoznati cilj, proceniti njegovu opasnost i odabrati optimalni režim paljbe kako bi se maksimizovalo dejstvo po cilju i sa indirektnim dejstvom po njemu. Tvrdi se da je tokom testova novi višecevni protivavionski top pokazao svoje mogućnosti ove vrste. Uspeo je da uperi top u oba pojedinačna drona, kao i u čitave rojeve. Ovaj artiljerijski sistem je verovatno pokazao veliku brzinu dejstva, potrebnu za brzu promenu dejstva sa cilja na cilj. Sve u svemu, kineska vojna industrija je iznedrila još jedan perspektivni višecevni artiljerijski sistem za borbu protiv novih ciljeva u vazdušnom prostoru, što je danas u oblasti artiljerijskih sistema prava retkost. Jedan sličan inovativni artiljerijski sistem protiv hipersoničnog oružja rotacionog tipa, koji također konstruiše kineska odbrambena industrija, sam već predstavio u svom video radu, koji možete pogledati klikom na odgovarajuću ikonicu.